Dobra. Dobra, Jocu. Thank you.
40 razlika. Kako? 64-24. Thank you.
Vodimo 50 razlike. Sudija, ti smiješ se, si pozitivan, smiješ se sve vreme. Udru se, udru se! Pozitivni. Ivane! Ivane! Molim? Slabo navijat. Pa ja snijem. Nije nam adekvatna ekipa za navijat. Pa gdje se tražite? Se raspadaš. Se raspadaš.